Socijalistička partija će nastaviti da radi na poboljšanju kvaliteta života građana Banja Luke i Republike Srpske, kao što je to radila i prethodnih godina, poručuje predsjednik stranke Petar Đokić. Ističe da će kroz socijalnu pravdu i rad na važnim razvojnim projektima biti nastavljena borba za ekonomski rast i razvoj. Danas imamo više radnih mjesta u Republike Srpskoj nego prije 3 ili 4 godine. Danas imamo veći bruto nacionalni dohodak nego što je bio prethodnih godina. Danas imamo evidentan rast plata, imamo evidentan rast penzija i sve to nije dovoljno. Želimo da toga bude još i više. Želimo da imamo veće penzije u budućnosti, želimo veće plate u budućnosti i želimo novih radnih mjesta u budućnosti. Iz Gradskog odbora Socijalističke partije poručuju da su posvećeni stvaranju novih rezultata i da će tako nastaviti i u narednoj godini. Podršku imaju i od Gradskog odbora Socijalističke partije iz Beograda, koji su prisustvovali sjednici. Mislim da su univerzalni ciljevi za koje se socijalisti zalažu u svakom gradu i u svakoj državi. Mi moramo da vodimo računa o svim kategorijama društva, o trudnicama, o porodiljama, o deci, o studentima, o penzionerima i svim drugim kategorijama stanovništva kojima je pomoć države neophodna i upravo to jeste snaga nas socijalista. Želimo da sa najvećim gradom Republike Srbije iz naše matice razmjenjujemo iskustva, da vidimo način na koji način možemo da zajednički djelujemo u kampanjama, da razmjenjujemo iskustva na nivou aktiva mladih, aktiva žena, da promovišemo zajedničke politike u cilju demokratske obnove i Republike Srpske i Srbije. Neki od ciljeva u narednom periodu biće kreiranje pronatalitetnih politika i inicijativa na nivou Republike Srpske, ali i nastavak podrške institucijama Srpske u budućim projektima koji se tiču posticanja rađanja, poručeno je sa sjednice Gradskog odbora Socijalističke partije.